Odbornice iz Kragujevca u policiji. 3 odbornice Skupštine grada Kragujevca bile su na informativnom razgovoru u policiji, zbog čega će stranka Zajedno za Šumadiju uputiti apel međunarodnim organizacijama. Odbornice su na kratkom informativnom razgovoru bile u četvrtak na osnovu podnete krivične prijave i po zahtevu tužioca, rekao je načelnik policijske uprave u Kragujevcu Goran Živković. Prema nezvaničnim informacijama, odbornice vladajuće većine Slavica Miljković-Petrović, Svetlana Pavlović i Snežana Trifunović bile su na informativnom razgovoru jer su navodno primile mito da bi ostale na listi na kojoj su izabrane na lokalnim izborima. Predsjednik Skupštine grada Kragujevca Saša Milenić najavio je da će zbog toga poslati apel svim internacionalnim i inostranim adresama u Beogradu sa kojima grad Kragujevac ima partnerstvo, od Saveta Evrope, OEBS-a do ambasade SAD, Velike Britanije, Nemačke, Italije, Francuske. To su odbornice koje uprkos pritiscima ne žele da napuste izbornu listu sa koje su izabrane, rekao je Milenić. Izvor Blic.